Spektakularno, uz vatromet i gromoglasni aplauz publike, proglašena je ovogodišnja pobednica Dana Karanfila. Lidija Stojanović je studentkinja Visoke škole primenjenih strukovnih studija u Vranju. Prošle godine pripala joj je titula druge pratilje, tako da ju je želja za pobedom ponovo dovela na ovo takmičenje. Za prvu pratilju proglašena je Milena Stojković, dok je druga pratilja Teodora Sirmić. Titulu Miss Šarma ponela je Milica Ristić. Dragan Sentić, predsjednik gradske opštine Vranjska Banja, pozdravio je prisutne kao i prijatelje manifestacije uz obećanje da će ih ova gradska opština već sledeće godine dočekati lepše i bolja, a Banjčani kao još bolji domaćini. U ime rukovodstva gradske opštine Vranjska Banja, zahvaljujem se svima što ste večeras u jednoj od kraljevskih banja i želim vam dobrodošlicu na završnoj večeri naše tradicionalne kulturno-turističke manifestacije Karanfil Devojče 2018. godine. Ove avgustovske večeri u banji je promocija lepote, jer će biti izabrano novo Karanfil Devojče. Za titulu Miss Karanfil Devojče 2018. ove godine nadmetalo se 14 devojaka. Prvi izbor za Karanfil Devojče održan je davne 1963. godine. Od tada je prošlo više od pola veka. Izbor za najlepšu devojku Juga Srbije u najtoplijoj banji Evrope održava se uvek sa podjednako velikim entuzijazmom. Tokom ovogodišnjeg izbora za najlepšu devojku pred brojnom publikom nastupilo je i kulturno-umetničko društvo Vrelac iz Vranjske banje, kao i glumci Andrija Kovač i Ranko Goranović. U nastavku večeri koncert je održao Amadeus Bečić.